Tvrtka Antek poznata nam je po izvrsnim kućištima i napajanjima, pa ne čudi to što s moje lijeve strane imam jedno veliko kućište. Riječ je o modelu 1100 koji je namijenjen entuzijastima i u prvom redu gamerima koji žele svoje komponente jako dobro hladiti. Ovo kućište krasi jedan standardni dizajn, znači naprijed imamo mesh grill koji služi za usi zraka. Napred su mjesta za dva 120 mm ventilatora koji nažalost nisu isporučeni s kućištem. Osim njih, u kućište je moguće ugraditi i dva bočna 120 mm ventilatora, jedan 200 mm ventilator koji je isporučen zajedno s kućištem. 120 mm ventilator Straga koji izvlači zrak, on je također isporučen s kućištem, te ovo je jako zanimljivo, još jedan 120 mm ventilator koji je smješten na drugom boku kućišta i namijenjen je hlađenju donjeg dijela matične ploče. Od svih ovih ventilatora, jedini koji su zaštićeni sa filtrima za prašinu su prednji, te imamo jedan filtr za prašinu na donjem dijelu kućišta koji služi za zaštitu napajanja, odnosno ventilatora napajanja. Gornji ventilator opremljen je sa plavom ledicom, a nju je moguće po želji isključiti na ovom stražnjem dijelu kućišta pomoću ovog tu prekidača. Još jedan zanimljiv detalj na ovom tu dijelu su rupice koje, kao što vidimo, služe za umetanje nekakvih dodatnih kontrola za ventilatore. Riječ je o ventilatorima koje je moguće dokupiti, znači Antekovim ventilatorima koje ugradimo u kućište i onda te njihove kontrole sprovedemo na stražnji dio kućišta i tako upravljamo sa brzinom ventilatora. Kad smo već ovdje, treba spomenuti još jednu zanimljivu karakteristiku ovog kućišta, to je njegova veličina, odnosno podrška za matične ploče XL ATX formata. To je moguće uočiti po broju utvora za kartice, kojih je čak 9. Lijeva bočna stranica kućišta opremljena je sa prozorom od pleksiglasa koji je poprilično velik, kao što možemo vidjeti, i dosta dobro pozicioniran zato što istovremeno skriva diskove koji su smješteni ovdje, a otvara pogled na matičnu ploču zajedno sa grafičkom karticom, sustavom za hlađenje i sl. Kad je riječ o ugradnji diskova, u kućište je moguće ugraditi čak 6 3,5-inčnih diskova te 2 2,5-inčnih diska, dok je optičkih pogona moguće ugraditi 3. Sve ove uređaje možemo ugraditi bez korištenja vijaka pomoću razno raznih plastičnih mehanizama. Kao što vidimo, u kućište je moguće ugraditi prilično velike matične ploče i naravno velike grafičke kartice. Ugradnja je prilično lagana, kao što je i ugradnja rasplavnog sustava, što možemo zahvaliti ovom tu velikom izrezu na nosaču matične ploče koji nam omogućava da matičnu ploču ne moramo skidati kada poželimo ugraditi novo hlađenje. Budući da ćemo u kućište ugraditi jako puno komponenti i vjerojatno jako napajanje, poželjno je naravno da imamo i mogućnosti sprovođenja i skrivanja kabela, a Antek 1100 to doista i nudi pomoću ovih brojnih gumom obloženih otvora kroz koje možemo provući kabele i naravno izdašnog prostora iza nosača za matičnu ploču. Posljednji kuriozitet vrijedan spomena unutar kućišta su dva dodatna nosača za 120 mm ventilatore koji se nalaze na kavezu za diskove, što će reći da diskove zapravo možemo hladiti sa čak 4 120 mm ventilatora. Prednji konektori na Anteku 1100 postavljeni su na vrhu maske. Imamo dva USB 3.0 konektora, dva USB 2.0 konektora i konektore za slušalice i mikrofon. Tu se nalazi i malena plava ledica koja označava rad diskova. Tipke za resetiranje i uključivanje računala postavljene su na krovu kućišta. Sve u svemu, Antek 1100 izgleda kao jako dobro kućište ako tražite nekakav klasičan dizajn, ne pretjeranih ludorija sa osvjetljenjem i naravno povoljnu cijenu. Ovo kućište moguće je dobiti za oko 870 kuna, što u odnosu na njegove mogućnosti nije nešto previše novaca.